Predstavnici američke vojske i dobrotvorne organizacije Duh Amerike posetili su Tutin, gde su se sastali sa predsednikom te opštine Kenanom Hotom i njegovim saradnicima. Obilazimo i dobijamo ideje u kojim sve oblastima bismo mogli da sarađujemo, odnosno u kojim sferama bi se mogla ostvariti saradnja između ambasade Sjedinjenih američkih država i ove regije, rekao je nakon sastanka kapetan Benjamin Ordivej. O pet prioritetnih tema razgovarali su predsjednik opštine Tutin Kenan Hot i delegacija ambasade Sjedinjenih američkih država, predvođena kapetanom Benjaminom Ordivejom. Vrlo je važno da su naši prijatelji iz američke ambasade zainteresovani za one probleme koji tište sugrađane opštine Tutin. Pričali smo na temu projekata iz oblasti zdravstva, socijalne politike, obrazovanja i na kraju pomenuli smo jednu vrlo važnu stvar, a to je da su nam potrebna nam je pomoć vezano za organizaciju i civilne zaštite na ovim prostorima i organizaciju naših službi vatrogasnih jedinica na teritoriji opštine Tutin. Zdravstvo, školstvo, ali i prihvatni centar za izbjeglice u Tutinu samo su neke od oblasti o čijim problemima je upoznat kapetan Benjamin Ordivej. Naš primarni cilj je da lociramo problem, te da napravimo akcioni plan, a da zajedničkom saradnjom dođemo do rezultata. Prvo i osnovno je da smo mjesta obišli i upoznali se sa prioritetima. Prilikom ove posjete predstavnici američke delegacije istakli su da je glavni cilj uspostavljanja saradnje sa različitim institucijama u lokalnim samoupravama zapravo obezbjeđivanje uslova za edukaciju mladih i povećanje stepena njihovih kompetencija.